dogma o Mariji protiv reči Svetome pismu. Na primjer, suština hrišćanskog učenja je Gospod Isus Hristos. Cijelo Sveto pismo govori o njemu i ukazuje na njega. Međutim, suština predanja je Bogorodica. Predanje uči da je Bogorodica most nad provalijom između neba i zemlje. Gospod Isus kaže: niko neće doći osim kroz mene. Evanđelje po Jovanu 14. glava 6. stih. Predanje kaže o Bogorodici: ona je vrata spasenja, ko kroz nju uđe spašće se. Gospod Isus Hristos kaže: ja sam vrata, ko uđe kroz mene spasit će se. Evanđelje po Jovanu 10. glava 9. stih. Učenje predanja govori da je Bogorodica umrtvila pakao. Pismo govori da Gospod Isus raskopao smrt i smrću satro onoga koji ima državu smrti, to je đavola. Poslanica Jevrejima 2. glava 14. stih. Predanje kaže da Bogorodica umiva od greha savest čovečanstva. Pismo uči da to čini krv Hristova, a kamoli krv Hrista koji Duhom Svetim sebe prinese bez krivice Bogu, očistiti savest našu od mrtvih dela, da služimo Bogu živom i istinitom. Poslanica Jevrejima 9. glava 14. stih. Nauka predanja kaže za Bogorodicu: ona sve može. Pismo kaže: jer je sve moguće Bogu. Predanje naglašava: ona prosvetljuje duše oslepljene. Gospod Isus kaže: ja sam videlo svetu koji ide za mnom, neće hoditi po tami, nego će imati videlo života. Evanđelje po Jovanu 8. glava 12. stih. Opisujući Bogorodicu, predanje kaže: od svega dobrog ona je najbolja, od svega svetog ona je najsvetija. Sveto pismo kaže: niko nije dobar osim jednoga Boga. Luka 18. glava 19. stih. Nema dobra osim tebe. Psalam 16.2. Niko nije svet kao što je Gospod. 1. Samuilova 2. glava 2. stih. On jedini neka vam svet bude. Prorok Isaija 8. glava 13. stih. Predanje uzvisuje Bogorodicu. Njena visina je nedogledna za misli ljudske. Njena dubina je nesaglediva za anđeoske oči. Njena čudesna ličnost svojom božanskom tajanstvenošću premaša svaki razum. Sveto pismo uzvisuje cara večnoga, neraspadljivoga, koji se ne vidi, jedinog premudrog Boga. O dubino bogatstva i premudrosti i razuma Božjega, kako su neispitivi njegovi sudovi i neistraživi njegovi putevi. Jer ko pozna misao Gospodnju, ili komu bi savjetnik, ili komu napred dade šta da mu se vrati, jer je od njega i kroz njega i u njemu sve. Amin. Poslanica Rimljanima 11. glava od 33. do 36. stiha. Sveto pismo otkriva da ova slava, mislim na premudrost, ljubav, dobrotu, svetost, svemoćnost, večnost, neraspadljivost, nepristupačnost, nesagledivu dubinu, nedogledivu visinu, neistraživost, neispitljivost i neizmeren razum pripada jedino Bogu. Samo On, izvor ovih osobina i niko drugi. O svojoj slavi Gospod je rekao: ja sam Gospod, to je moje ime, i slave svoje neću dati drugome, ni hvale svoje likovima rezanim. Knjiga proroka Isaije, 42. glava, 8. stih. Vidjeli smo kako dogma o Mariji protiv reči Svetome pismu.
Zato čitajte Sveto pismo, da vas niko ne prevari. Do sljedeće emisije želim svima puno Božjih blagoslova, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.